Dašak Dalmacije pjesmom i glazbom donose Zorica Kondža i Joško Banov. Kuhar Tomislav Jančić priprema mesni meni. Domaće torteline punit će junećim obrazima, Wellington puretinu spremiti s povrćem, a goste zasladiti tiramisuom s pistacijom. I ovoga puta pozivamo svi za stol. Četvrtak na Laudato televiziji. Sve za stol pozivaju nas pokrovitelji emisije Vinarija Trs, Bistro i Catering Babriga, Id Tour, Weddings and Events.